Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je otkazao dvodnevnu posetu Bratislavi kako bi bio sa svojim narodom, kao i da će obići pripadnike vojske koji su raspoređeni na najvažnijim mestima. Predsednik Vučić je na Instagram nalogu naveo da je jučerašnji dan bio izuzetno težak za celokupan srpski narod i da je uveren da ćemo uspeti da se izborimo za slobodu i opstanak našeg naroda i bezbednost ljudi i na severu Kosova i Metohije. Vučić je zatražio danas od zemalja Kvinte, koje imaju najveći uticaj na Prištinu, da hitno donesu i sprovedu određene mere koje bi garantovale sigurnost Srba na Kosovu i Metohiji, što je preduslov za svaki dalji razgovor sa predstavnicima privremenih institucija u Prištini. Na severu Kosova i Metohije noć je protekla mirno. Snage KFOR-a sa opremom za razbijanje demonstracija postavili su novi kordon nedaleko od zaštitne ograde ispred zgrade lokalne samouprave u Zvečanu. Od četvorice uhapšenih Srba, dvojica su i dalje u policiji i prebačeni su u južni deo Mitrovice. Iz bolnice su potvrdili da ima najmanje 50 povređenih Srba, dok je KFOR saopštio da je povređeno 30 njihovih pripadnika. Zaposleni i građani mirno stoje ispred ograde koju su postavili pripadnici KFOR-a. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj izjavio je da radi na organizaciji dijaloga na visokom nivou Beograda i Prištine i da očekuje od vlasti u Prištini da suspenduju sve policijske akcije koje se tiču opštinskih zgrada na severu, a da demonstranti odstupe. Konstitutivna sednica Saveta za sprečavanje vršnjačkog nasilja kojim rukovodi premijerka Ana Brnabić održana je u vladi Srbije. Savet će se fokusirati na postizanje konkretnih rezultata i preduzimanje konkretnih koraka ka smanjenju vršnjačkog nasilja. Ana Brnabić je naglasila da je cilj Saveta da se postigne nulta tolerancija prema vršnjačkom nasilju. Savet će se fokusirati na postizanje konkretnih rezultata, a govoreći o nacionalnoj platformi za prevenciju i suzbijanje nasilja pod nazivom Čuvam te, Brnabićeva je rekla da od 19. maja ove godine preko platforme svi od nastavnika, učenika do roditelja mogu da prijave sve vrste nasilja koje uključuju decu i podvukla da ta platforma na jednom mestu integriše sve potrebne aspekte. Savet roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar saopštio je da se protivi prekidu nastave u postojećoj zgradi škole, ističući da je broj dece koja idu na nastavu u blagom povećanju. Navode i da su državnim organima uputili nekoliko zahteva. Predstavnici Saveta roditelja ove ogledne škole naveli su u izjavi da su o odluci o prekidu nastave u zgradi škole u kojoj se dogodilo masovno ubistvo saznali preko medija. Istakli su da je juče na nastavi u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar bilo preko 800 učenika u obe smene i da je taj broj u blagom povećanju od prvog dana povratka u školu. Na šalterima pošti širom Srbije počela je prijava građana za korišćenje vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. Pravo na vaučere imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, zaposleni čija mesečna zarada ne prelazi 70.000 dinara, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, a korisnici vaučera mogu biti i lica koja su starije od 65 godina, a ne ostvaruju pravo na penziju. Novih 100.000 vaučera je na raspolaganju građanima u vrednosti od 5.000 dinara koje mogu koristiti u ugostiteljskim objektima koji učestvuju u sistemu dodele vaučera. Potencijalni korisnici su u obavezi da na šalterima pošte podnesu prijave lično najkasnije 30 dana pre početka realizacije aranžmana. Ispred pošte u Staroj Pazovi od jutros je formiran veliki red zainteresovanih za vaučere, a pitali smo sugrađane gde će oni na odmor i da li im je ovo prvi put da se prijavljuju za vaučere. U današnje vreme, kada su skraćenice, sleng i neformalni jezik postali uobičajeni u svakodnevnoj komunikaciji, čini se da je znanje jezika i veština retorike postalo zanemareno. Posebno kod mladih ljudi koji sve više koriste skraćenice u porukama i na društvenim mrežama, a manje pišu formalne tekstove i govore. Upravo iz tog razloga u prostorijama biblioteke Dositeja Obradović u Staroj Pazovi sinoć je održan javni čas besedništva i retorike, na kojem su se okupili brojni
brojni ljubitelji ove veštine. Ovaj događaj pripremila je i vodila profesorka srpskog jezika i književnosti Gordana Martinović-Vujanović sa ciljem da se podigne svijest o važnosti javnog govora i da se podstakne razvoj govorničkih veština kod mladih. Upravo ovi mladi ljudi postizali su izuzetne rezultate na republičkim takmičenjima iz retorike i besedništva, pa su tako prošle godine osvojili drugo mesto u ekipnom takmičenju, a treće u pojedinačnom. Sutra, 31. maja od 8 do 14 časova, biće realizovana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Transfuziomobil Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi nalaziće se ispred zgrade opštine. Sutra od 9 do 14 časova bez struje ostaju potrošači u Belegišu u sledećim ulicama. Pere Radinovića, Dušana Gradića, braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od broja 54-49 do kraja ulice. Zatim ulica Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, Vuka Karadžića od sredine ulice pa do kraja. Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljovinom, izraženijim u drugom delu dana kada se očekuju lokalne vremenske nepogode sa gradom i većom količinom padavina. Najniža jutarnja temperatura do 16, najviša dnevna u Staroj Pazovi i okolini sutra do 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.